Ovo je presing nadzornog odbora, ja sam razlijen sloba da ga pozovem. Rečeno mi je da bi bilo uputno da odem na prve. Da, jesmo, popričamo. Da, popričamo. Odajmo vremena koliko mi imaš. Da, gradonačelniče, to je preko 600 km grada. Gradonačelnik Subotice Jene Maglaj, predsjednik Skupštine grada Ilija Maravić i zamjenik gradonačelnika Tomislav Veljković obišli su danas javno komunalno preduzeće Subotica Gas, a nakon obilaska i razgovora sa rukovodstvom preduzeća o razvojnim planovima gradonačelnik je konstatovao da bi i druga javna i javno komunalna preduzeća trebalo da se ugledaju na Subotica Gas, za kog je rekao da je među javnim preduzećima redak i svetao primjer poslovanja. To je jedno javno preduzeće koje je u velikoj meri sustav suprotnost odnosno na neka druga javna preduzeća koje su tu u Subotici. Jedno od, tako da kažem, ređih svetlih primjera funkcionisanja i rada javnog preduzeća. Mogli ste sami da se uverite kako su prostorije, sama zgrada ovog javnog preduzeća održavane, uređene, čiste, sređeni i tako dalje. S druge strane, moram da vam kažem da je to jedno javno preduzeće koje će biti možda pionir u tome da će ove godine uplatiti jedan veći iznos kao dobit u budžet grada Subotice. U ranijem periodu su naše jedno preduzeće uglavnom štimovala svoje završne račune i dobite i posjetili su neke minimalne iznose, što smatram da nije u redu. Smatram da oni treba da budu uspešni, vredni, a to bi strani isto tako da doprinesu budžetu grada Subotice i Subotica Gas će biti jedan od prvi ili prvi primjer za to da će ove godine, direktor će reći, više od 10 miliona dinara uplatiti u budžet grada Subotice na taj način doprinuti na neki način nekim infrastrukturnim projektima. Ono što jeste bitno da sa gospodinom direktorom razgovarali o sadašnjem stanju i radu ovog javnog preduzeća. Ovo je jedno javno preduzeće koje nije dužno niti jedini dinar bilo kome u ovom trenutku što se tiče njegovog funkcionisanja. Ovo javno preduzeće ne koristi niti jedan jedini dinar iz budžeta grada Subotice i ovo je jedno javno preduzeće koje je veoma zdravo i uspešno posluje. Javno preduzeće koje je u posljednjih 10 godina nije povećavao broj svojih zaposlenih, u prosjeku je to između 48 i 50 zaposlenih. Javno preduzeće koje ima veoma visoku strukturu i kvalitet svojih zaposlenih što se tiče stručne spreme i mislim da je neki način i primjer kako trebaju da rade i ostale javno preduzeće. Htio sam da vas dovedem ovdje da vam i to pokažem, da vidite da ovaj grad i ova lokalna samouprava ima i na neki način i druge primjere, ne samo javno preduzeće gdje su nam koji su velikim financijskim problemima, ne samo javno preduzeće gdje je organizacija posto problematična, gdje imamo jedan ogroman višak zaposlenih, gdje imamo velika dugovanja, tako da imamo i druge javno preduzeće, da se može i ovako raditi. Samo ako su rukovodioci preduzeća uspešni, ozbiljni, odgovorni i može se mogu sa javno preduzeća i ovako voditi i s njima voditi. Ja sam to htio da vam kažem, ja bih više prepustio reč gospodin direktor i on bi mogao da kaže mnogo više radnog preduzeća. Moram da vam kažem da sam zadovoljan sa onim što sam video i nadam se da ćemo u budućnosti ovdje u gradu kao lokalna samouprava vidjeti sve više i više primjera ovakvog grada i ovakvog poslovanja naših javnih preduzeća. Zahvaljujem gradonačelniku i njegovim pratiocima na ovako afirmativnim činjenicama iznijetim što se tiče poslovanja preduzeća. Upravo iz tih razloga koje je gradonačelnik ako sam u novinarski nabrojao i zbog planova koje imamo i nameravamo da sprovedemo u toku ove i narednih godina, mi želimo da istaknemo jednu činjenicu, a to je da sva javna preduzeća i ta loša medijska slika, crno-bela varijanta koja se u javnosti stvara pri spomenu javnih preduzeća,
želimo na neki način da tu sliku malo anuliramo i da usmerimo u drugom pravcu, da istaknemo da pri lokalnoj samoupravi postoje javna preduzeća koja na određen način afirmativno ističu i samo preduzeće i lokalnu samoupravu i njene predstavnike, a istovremeno predstavljaju jednu realnu budućnost u smislu dobrobiti građana i povećanja pozicije samog preduzeća na tržištu. Ovo preduzeće je u prethodnom periodu beležilo samo rast i ono što je interesantno, treba reći da beleži samo rast parametara koji su bitni što se tiče razvoja preduzeća, što se tiče mreže preduzeća i što se tiče sigurnosti privrede i građana za budućnost. Sve ostalo vezano za poslovanje, trudit ćemo se da upoznamo gradonačelnika i njegovu ekipu u narednom periodu, ali svakako što se tiče Subotica gasa i što se tiče naših mogućnosti, opremljeni ovakvi kakvi jesmo, sa ovakvom strukturom kakvi jesmo, ona je svakako nadprosečna u stručnom, iskustvenom i svakom drugom smislu, mi imamo sve realne pretpostavke da beležimo rast svih parametara u narednom periodu, pa i što se tiče one zakonske osnove, a to je da polovinu dobiti uplaćujemo u gradski budžet. Ove godine to će biti neki 18 do 20 miliona dinara, znači ne desetak, a u narednom periodu nadamo se više. Ova godina biće nam obeležena velikim investicijama, kojima dominantnu ulogu imaju dve pozicije, a to je pozicija osposobljavanja, odnosno izmena grejanja u ustanovama, školama, nekim školama i predškolskim ustanovama. I drugo je pitanje koje vama manje više novinarima poznato, to je pitanje davanje besplatnih gasnih priključaka za sve građane u Subotici. Da nas podsjetite, gospodine Božinoviću, koliko Subotica gas prilike ima potrošača među građanstvom i preduzećima? Kolika je neka možda godišnja isporuka gasa da steknemo neki utisak? Čini, i šta je sa cenom? Da li se, da li da steknemo od poskupljenja ili ne? Razumio sam sva tri pitanja. Broj potrošača, taksativno 8250 građana, odnosno fizičkih lica, i 570 pravnih lica, mi zovemo poslovni potrošači, to su pretežno naša preduzeća, da počnemo od najvećih, veterinarski zavod, mlekara, Fresh, Bratstvo i tako dalje, i poslovne ustanove koje su također pravna lica. Dakle, ako bi se novinarski to otretirano, to bi bilo negde numeričko 9000 potrošača. Ovo preduzeće u srednjoročnom planu ima ambiciju da dosegne neku cifru od oko 15000 potrošača, mada sad vidimo da će to biti teže ostvarivo s obzirom na postojeću situaciju oko privrede, oko standarda ljudi, i naravno da ćemo te ambicije inovirati u narednoj godini prema nekom primerenijem, objektivnijem stanju. To što se tiče broja potrošača, potrošnja je oko 25,5 miliona kubnih metara. Ona je naravno najveća u grejnoj sezoni, to su decembar, januar, i tu se dostiže neka cifra od 4 miliona kubika. U januaru recimo bilo 3,4, u februaru 2,8, u martu 2,62, u aprilu 1,6 miliona. Ako ste po brojima. Cena glasa, to je vrlo važno za javnost, ne utiče Subotica gas niti bilo koji distributer. Odgovarajućom metodologijom za primjenu cena, koja se vrši pri nadležnoj agenciji u Ministarstvu energetike, uz prezentiranje more parametara, počeo od dobiti gasne mreže, prosječnih zarada, opremljenosti i tako dalje, znači more parametra, agencija za svakog distributera izbaca određenu cenu i ta cena je meritorna za konkretnog pravnog subjekta prema parametrima koji je prezentiran. Vrlo je komplikovana metodologija, ja kažem treba seminarski rad da se napiše da bi se to savladalo. U svakom slučaju po veličini cene, naše cene su sada, što se tiče fizičkih i pravnih lica, izjednačene ili približno izjednačene. Iznad 43 dinara su pravna lica, oko 45 dinara su fizička lica po kubiku, ali pošto pravna lica
plaćaju poseban dodatak za kapacitet, znate ono koliko da elektrovojvodine, maksigrafi, kako se to sve zove, približno su te cene izjednačene. Na lestvici 30 distributera u Srbiji mi zauzimamo tomo neko srednju poziciju u smislu veličine cene. Nadamo se da u narednom periodu cena neće bitnije da se menja. To naravno zavisi, svi mi znamo, od državne politike. To je politika ekonomska prvog reda s obzirom na veličinu i značaj energenta, ali u svakom slučaju Subotica gas će prihvatiti onu cenu koju država bude. Nadamo se da će to biti neka izbalansirana cifra između apetita državnih, s obzirom da je gas i značajan fiskalni element za državu, znači između nekog maksimuma i minimuma koje bi mi kao potrošači voljeli da imamo što se tiče troškovnih ulaganja kako kod privrednih subjekata, tako kod fizičkih lica. Pa, dodatno, vezano, oko ovog okvira investicijalno koji ste nagovestili, vidimo da su to vrlo realna i korisna očigledno investicijalno ulaganje, kada se škole to, pa da nam malo podrobnije kaže koliki je taj investicijalni okvir i eventualno da li se zna koje ustanove mogu da očekuju neko investiranje u toj oblasti? Teško je podrediti investicije po školama i po nekim potrošačkim objektima. One su kod nas zacrtane planski kao grupa investicija. Uglavnom, ono što nameravamo da radimo kod poslovnih potrošača, prvenstveno kod škola, vezuje se za neku ciklu između 40 i 45 miliona. Zavisi od nepredvidivih građevinskih radova koji potom slede. Znači, to je cifra koju mi treba da isfinansiramo kao gas iz tekućeg poslovanja, bez zaduživanja. Neće nam biti lako. Zamolili smo gradonačelnika i njegovu ekipu da nam malo pomognu u smislu dužnika koji postoje kod budžetskih korisnika. Kod javnih preduzeća, znate kako je, to je po zakon spojenih sudova. Uzeti od jednog da daš drugom, ali na lokalnu samoupravu kad gleda na makro nivou, to je manje više izbalansirana ista priča. Dakle, to je cifra između 40 i 45 miliona. Ona podrazumeva da ćemo u narednom periodu imati veći broj potrošača, dakle veće potrošačke kapacitete za dugi niz godina. Teško je to projektovati, ali odmah da vam kažem da grejanje računice koje su upravljene prilikom izrade projektne dokumentacije i predračuna u projektnoj dokumentaciji govore da je između 30 i 40% je ušteda za svaku školu, za svaki objekat u startu u odnosu na postojeće troškove grejanja koje postoje na mazu. Ima li pomaka kada je reč o gasifikaciji prigradskih naselja? To je davno postao jedan zaista jako kvalitetan elaborat. Subotica gas je to izradio, čini mi se, negde već 2005. godine. Da li se nešto pomerilo na tom planu i koliko trenutno imate dužnika, koliko to iznosi u parama? Prvo, što se tiče prigradskih naselja, znate da je to, taj projekat je bio iniciran u ranijem periodu od strane lokalne samouprave i realizaciju tog projekta je preuzela jedna privatna kompanija delom zajedno sa Srbijagasom. Taj projekat je u toj privatnoj kompaniji finansirano iz, čini se, kreditnih aranžmana koje je obezbedila država. Ispostavilo se da je taj kreditni aranžman bio dosta problematičan i realizacija tog projekta je bio dosta problematičan. I sad smo došli u situaciju da je u realizaciji tog projekta nastao jedan ogroman problem, jer isti nije završen. Privatna kompanija koja je trebala da realizuje taj projekat je zašto napala u veoma ozbiljnu finansijsku dubiozu. Pokretanje njih tečajni postupak sad se navodno u nekoj fazi pokušaje da se iz svega toga izbave, ali je očigledno da se da oni više nisu u stanju da taj projekat završi. Vrati se u lokalnoj samoupravi, ali pošto su tu neraščišćeni vlasnički odnosi što se tiču te kompanije, što se tiču potraživanja banaka na osnovu
njihovih kredita i odnosa koji ima i Fond za kapitalno ulaganje vezano za to, tu investiciju i Srbija gas. Ja sam kao gradonačelnik smatra da se mi u taj deo projekta ne treba upuštati ni u kom slučaju da preuzimamo te obaveze koje su tamo napravljene, posebno što ne znamo ni tačno kvalitet i, tako da kažem, realnu vrednost izvedenih tih radova i mislim da će to za sada sačekati jedno vreme. Ne želim da uvlačim niti lokalnu samoupravu, niti ovo javno preduzeće u, tako da kažem, u jednu avanturu u smislu preuzimanja ogromnog finansijskog rizika na taj projekat. Oni koji su taj projekat tada promovisali, oni koji su tada taj projekat provodili, neka polože računa građanima, a ako će se vidjeti za godinu dve da jednostavno nemaju snage da taj projekat izvede do kraja, onda će se lokalna samouprava svako morati pozabaviti sa mogućnošću da naš lokalni distributer preduzme korake da se to pitanje reši. Samo koliko su to moćno iznosi vaše potraživanje? Momentalno stanje je negdje oko 130 miliona od pravnih lica, negdje 30 miliona od fizičkih lica i 7 miliona u nekim sudskim razrješenjima, fiktivnim firmama, prenosu vlasnika itd. Naš je cilj da, naravno, smanjimo ta potraživanja, a optimalna cifra govori da da nivo potraživanja može biti opravdan kad je ispod jedne mesečne realizacije, odnosno jednomesečnih faktura u firmi. To je da se kreće od 50 do 150 miliona, zavisi da li je zimski period ili letni period. Preduzeće na godišnji nivo je tako po milijardu i 200 miliona dinara prihoda. Znači, veoma, tako da kažem, ozbiljna cifra.